بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu jalla wa'ala dolikuje. Neka je salavat i salam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, a da nam također pomogne, olakša da se okoristimo i od onog znanja kojeg smo već stekli. Allah subhanahu wa ta'ala je sveznajući i mudri. Poznavajući vrijednost, veličinu, važnost namaza u našoj lijepoj vjeri islamu, nastavljamo ako Bog da večeras govoriti o našim greškama u namazu, uzimajući moto naših predavanja riječi Allaha dželle ve ala: fawailul lil musallin alladine hum an salatihim sahun. I teško li se klanjačima, onima koji su nemarni prema svojim namazima, onima koji ne obavljaju svoje namaze kako treba, onima koji čine u svojim namazima brojne greške. Namaz je jedan od posebnih ibadeta i nema ibadeta da se može porediti sa namazom, je li tako? Hadž je jedan put u životu, ukoliko si u mogućnosti. Ukoliko stekneš mogućnosti da obaviš hadž, to ti je obaveza jedan put u tvome životu. Zekat jedan put u godini, opet ako tvoj imetak dostigne određenu granicu, kako se to kaže nisab, i ako pregodini. Jedan mjesec u godini dužan si da postiš, ako si u mogućnosti, ako ne, da napostiš kada budeš u mogućnosti. Međutim, nama si dužan obavljati svaki dan. I to ne samo jedan put, već pet puta. I na početku je bilo obaveza ne pet puta, već 50 puta. Sve to govori o važnosti namaza i Allahu je dželle vala ljubavi prema namazu. Zato ono što smo dužni danas obavljati najmanje pet puta, tome bismo se trebali naučiti i podučiti što je god moguće više. Druge ibadete, sezonske ibadete, kada dođe sezona tih ibadeta, možemo se tada podučiti. Međutim, namaz svaki dan obavljamo, dakle najmanje pet puta, i to bismo trebali poznavati što je god moguće više. I čovjeku, kao što nam je poznato iz hadisa, nama, dakle muškarcima i ženama koji smo dužni da obavljamo namaz, bit će upisano od namaza onoliko koliko naš namaz bude ispravan. Pa nekom će biti upisano u potpunosti, nekom će biti upisano 90, nekome 8, nekome 7, nekome 6, nekome 10. Neko od svoga namaza neće imati ništa, samo će dakle ispuniti svoju obavezu, a vrijednosti neće imati nikakve. Zato uz Allahovu dozvolu govorimo o greškama. Savjetujem dakle ovim predavanjem i sebe i vas da što je god moguće više obratimo pažnju na naš namaz i sve ono što činimo u našem namazu, a suprotno je hadisu Allahovog poslanika alejsalatu vesselam, suprotno je sunnetu poslanika Muhammeda alejsalatu vesselam, načinu kako je on obavljao, toga bismo se trebali kloniti i mi. Govorili drugi šta govorili, ma što govorili drugi, ako zato nemaju dokaza osim svoje prohtjeve i strasti, tome se ne odazivamo, već se odazivamo sunnetu Muhammeda alejhi salatu vesselam. Najbolja uputa je njegova uputa. I on nije govorio od sebe, po svojim prohtjevima, hirovima i strastima. Ona je antiku anil hava, in huwa illa wahyu yuha. On nije govorio po svojim prohtjevima, već je to bila objava koja mu se objavljivala. Pa ne znam, dakle, malo je rastanak bio duži, koliko se sjećate, govorili smo nešto o greškama klanjača u samom namazu. Dakle, prethodio je prije svega govor o našim greškama po pitanju naše odjeće u namazu, zatim po pitanju naših mjesta gdje obavljamo namaz, zatim smo počeli spominjati određene greške ili u samom namazu ili pred sami namaz. Pa mislim da je išao taj redoslijed
kašnjenje na namaz, namjerno kašnjenje na namaz, dakle da čovjek ne krene, ne porani, zna koliko mu treba do džamije, koliko mu treba vremena na putu do džamije, pa okasni namjerno. Pa zbog toga dešavaju se brojne druge greške, ili zbog toga mu bude uskraćeno mnogo dobro, pa ne prispije u prvi saf, a poznato nam je iz hadisa koliko je vrijedan prvi saf, da znaju šta je u ezanu, kako je došlo u hadisu, da znaju šta je u ezanu u prvom safu, i ne bi mogli odrediti ko će učiti ezan i ko će stati u prvi saf, bacali bi kocku, kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Da znaju šta je u ranjenju, da se porani na namaz, natjecali bi se u tome. Zatim nas prolazi ono vrijeme, ili tako, kada se dova prima između ezana i kameta, došlo je u hadisu da se nijedna dova ne odbija. Ispravna dova. Dova kojom se traži dobro između ezana i kameta, dova se ne odbija. Zatim kasnimo na početni tekbir. Sve to dakle ima svoje posebne vrijednosti. Zatim druga greška se veže na ovu prvu. Ako ne krenemo rano i poranimo na namaz, onda žurimo da bismo stigli na nešto od namaza. Pa dakle, pretjerano žurimo, dolazimo zadihani u namaz, a došlo je prejasno u sunnetu poslanika Muhammeda alihi salatu sam, kada idete na namaz, idite smireno. Kada se uspostavi namaz, onda idite na namaz, neka se na vama vidi smirenost i dostojanstvo. Pa ono što stignete od namaza, klanjajte, a ono što vas je prošlo, poslije naklanjajte. Zatim, mnogi od nas, dakle sljedeća je bila greška, ne vode računa o svome izgledu, o svome mirisu. Dakle, mi idemo pred Allaha subhanahu wa ta'ala, onoga koji nas je ovako lijepo stvorio, koji nas je doveo na dunjaluk, nismo bili vrijedni spomena, koji nas je darovao brojnim blagodatima, od kojih mnogih nismo ni svjesni. Njemu idemo, pred njega stojimo. Trebali bismo voditi računa. Idete pred nekakvog uglednika, nećete otići svakako, nećete otići u šorcu, u tregeruši, pod košulje i slično. Lijepo ćete se obući. Pogotovo ako vam nešto treba, a mi smo potrebni Allaha subhanahu wa ta'ala, ne možemo bez njega nikoliko jedan treptaj oka. Zato trebamo voditi računa o svome izgledu. Trebamo voditi računa o svome mirisu. Oni koji svašta jedu u kočkuće, jel tako, došla su upozorenja po pitanju jedenja bijelog luka. Onaj koji jede bijeli luk, neka se ne približava džematu muslimana. Pa još gore od toga jeste duhan, onaj koji puši. Pa dakle, za udara na dim ulazi dakle i staje zajedno u saf sa klanjačima. Ono što uznemirava ljude, uznemirava i meleke. I meleke su prisutni zajedno s nama, jeli, u džami. Zatim sljedeća je bila greška, ne vodimo računa kojom nogom ulazimo, da li lijevom ili desnom. Pa na takav način nesvjesno poredimo džamiju sa nekim drugim mjestima u koja se ulazi lijevom nogom, a izlazi desnom nogom. Dakle, u džamiju i svaka druga dobra mjesta ulazi se desnom nogom, a izlazi lijevom. Zatim ulazimo bez proučene dove, ne učimo dovu. A dakle, došlo je vjerodostojno kod imama muslima koju dovu dakle treba proučiti. Allahumme inni es'aluke min fadli, kada se izlazi. Allahumme ftah li abwaba rahmeti, kada ulazimo. Allahumme ftah li abwaba rahmeti, kada ulazimo. Ili Allahumoj, otvori mi vrata svoje milosti. Otvori mi vrata svoje milosti kada ulazimo. Allahumme inni es'aluke min fadlik, molim te za tvoju dobrotu kada izlazimo. Zatim da ne klanjamo dva rekata kada uđemo u džamiju, to je greška. Ma šta drugi govorili, kako komentarisali. Hadisi po tom pitanju su jasni. Islamski učenjaci se razilaze, je li to vađib ili sunnet. Kada kažemo sunnet, nemojmo reći, braćo, hajde, ne mora se to, nije to bitno. Pogledaj, drugi gledaju u mene, ja sam se izdvajam. Ranije su davali glave, davali su svoje živote za sunnet. I sunnet nije samo sunnet u fikskom značenju, iz usuli fika, ono što je lijepo, preporučeno ili slično. Nekada sunnet zna biti obaveza. Nekada sunnet zna biti obaveza. Zar nije rekao Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala, doista su Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam propisani određeni farzovi, određeni sunneti. Od tih sunneta jeste i obavljanje namaza u džematu. Dobro nam je poznato da je obavljanje namaza u džematu fard, stroga dužnost za svakog punoljetnog muškarca. Zato dakle nemojmo, najbitnije je da se utvrdi da je nešto sunnet. A je li to doista sunnet, ono što je lijepo preporučeno ili je obaveza, to mi ne bi trebali da pitamo.
Ne bismo trebali sebi da uskraćujemo dobro sevape zbog toga što ako nije vađib, ako nije obaveza, ne moram to ni činiti, ne. Već dakle, nama je najbitnije da se utvrdi da je nešto sunne, da je to radio poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam, da ne činimo novotariju, da ne uvodimo od sebe djelo. A je li to na visočijem stepenu, je li to obaveza ili ne, to mi ne bi trebali mnogo da oko toga polemišimo. Zato dakle, greška je da kada uđemo u džamiju da ne klanjamo dva rekata. Brojni hadisi govore i sve jedan hadis došao u imperativu. Zbog toga pojedina ulema je zauzela stav da je to vađib klanjati dva rekata. Poznato vam je da je poslanik alejhi salatu vesselam čovjeka koji je ušao na dan džume u petak i sjeo dok je držao poslanik alejhi salatu vesselam hutbu, da ga je podigao i rekao da klanja dva rekata. Slušati hutbu je vađib. Slušati hutbu, džumansku hutbu je vađib. I drugi hadisi. I rekao je jasno, kada neko od vas uđe u džamiju, neka ne sjeda dok ne klanja dva rekata. Jasno, kategorično, neka ne sjeda. Zabrana, sve dok ne klanja dva rekata. Zatim greške koje pravimo prilikom safanja. Ne safamo se kako treba. A brojni su također hadisi Allahovog poslanika alihi salacom koji govore o safanju. I obaveza je poravnati saf. Svakome od nas je obaveza poravnati saf, a to je najveća obaveza imamu. Stoga je greška, mako on bio, ne sačeka ni da se završi sa ikametom, Allahu Ekber, odmah nijeti. Poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam ne bi otpočinjao namaz dok ne bi prošao s jednog kraja na drugi. I ovako bi, dakle, po grudima klanjača prešao izravno u njihove grudi. I brojne hadise izrekao po pitanju safanja, ravnanja safova. I podučio nas šta sve čovjek treba da učini da bi saf bio poravnan. Da se zbijemo sa strane, da poravnamo, da se zbiju safovi. Kod nas počesto zna između prvog i drugog safa da bude velika udaljenost. To je greška. Kod nas ima mnogih ljudi koji ne znaju, ali oni koji znaju, imami trebaju da ih pouče. I oni će snositi najveću krivicu. Ima ljudi koji zbog svog zdravlja ne mogu da klanjaju normalno, pa sjede na stolici i klanjaju, ali dole negdje na kraju klanjaju. To je prekinut saf, poznato vam je dobro. Da je došlo u hadisu da onaj koji se izdvoji i klanja sam, da mu je namaz neispravan. Oko ovog hadisa nema razilaženja. Da mu je namaz neispravan ko se izdvoji. A nema smetnje. Ako ne možeš da klanjaš stojeći, onda klanjaj na stolici, ali ta stolica treba da bude u safu sa ostalim muslimanima. I mnogi drugi, jeli, propisi vezani za ravnanje safova. Zatim, nakon što poravnamo safove, stupamo, jeli, u namaz. Stupamo u namaz. I nijet donosimo u srcu. Dakle, greška koja se čini i ne može se ničim opravdati. Jer poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam to nije činio. Četverica njegovih pravednih halifa, Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali radijallahu anhum ecmaîn, niti bilo ko od ashaba, niti četverica imama, Ebu Hanife, Malik, Šafija, Ahmed, da su nijetili riječima. Svidjelo se nekome ili ne, to nas nije briga. Najbolja uputa je uputa Muhammed alejhi salatu vesselam. Ako se prenosi nešto od njega, mi ćemo biti prvi uz Allahovu dozvolu koji će to raditi. Kao što kaže Šejh bin Baz rahimahullahu ta'ala, kroz plač nas optužuju što nećemo da slavimo mevlud, što nećemo da slavimo proživljenje, što nećemo da slavimo rođenje Allahovog poslanika alihi salatu, sam da je nešto prenešeno, da je to on činio, da su njegovi ashabi činili i mi bismo to činili. Kao što su njega, poslanika Muhammeda alihi salatu salam, optuživali zato što nije htio da posvjedoči da je Isa Božji sin, njega su optuživali, tako isto i nas optužuju zato što nećemo da slavimo njegovo rođenje. I kažu, to je manjkavost u ljubavi prema njemu. Bože sačuvaj, da je to on činio, mi bismo bili uz Allahovu dozvolu prvi. Tako isto ovdje, ništa se ne prenosi po pitanju nijeta riječima. Nijet, dolazi ova riječ, već je i kod nas postala, jel tako, poznata. Nijet, nijet, to je arapska riječ. Dolazi od riječi neva, a neva je košpica u sredini datule. Ona se nalazi u sredini datule, kao što se i naše srce nalazi u unutrašnjosti. Tako se i ona košpica nalazi u unutrašnjosti datule. I taj nijet se donosi u unutrašnjosti, a ne donosi se jezikom. Poznato vam je pravilo, govorili smo ovdje o pravilima prepoznavanja novotarije, da ono što nije činio Allahov poslanik alejhi salatu, a mogao je vrlo lahko učiniti, nije bilo nikakve prepreke, nije bilo nikakve teškoće, postojala potreba koja i danas postoji, ali on to nije činio. Ko učinio? Učinio je novotariju. Je li bilo njemu teško izgovoriti nijet jezikom? Nije. To je par riječi. Je li postojala potreba koju mi danas prizivamo da se čovjek malo skoncentriše u namazu, da se smiri? Danas mnogi opravdavaju izgovaranje nijeta jezikom time da čovjek kada stupi u namaz
kada izgovara nijet jezikom, da se malo skoncentriše na šta klanja. Pa i drugi su imali potrebe, i poslanik alejhi selam, njegovi ashabi su imali potrebe za koncentracijom. Poznato je dobro da je Omer nekoliko puta ponavljao namaz. Predvodio ashabe i druge u namazu i nakon toga, kada bi završio namaz, govorio bi ljudi, ko hoće sa mnom nek ponovi namaz. Ja sam u namazu safao vojsku. Jedan put. Drugi puta poravnavao vojsku pred bitku. Drugi puta kaže, ja sam dijelio ratni plijen u namazu. Ko hoće sa mnom nek ponovi. I oni su bili potrebni toga. Nisu ni oni samo sjedli u džamiji i čekali kada će bila ali neki drugi od muedina da prouče ezanik, lohot. Kad su i oni bili na pijaci, trgovali, bili su na poljani, radili i slično. Zato, dakle, ono što nije činio poslanik Muhammed alejhi selam, niti neko od njegovih ashaba, je li tako? Kao što je rekao Huzejfa radijallahu ta'ala, ono čime ashabi Allahovog poslanika alejhi salatu sam nisu obožavali Allaha, nemojte ga ni vi obožavati. Ono čime ashabi Allahovog poslanika alejhi salatu nisu obožavali Allaha, nemojte ga ni vi obožavati. Pa su rekli također, ono što nisu znali učesnici Bedra, to i nije znanje. Ono što nisu radili oni, niti su poznavali, to nije znanje. I rekao Imam Malik rahimahullahu ta'ala, ono što nije bila vjera tada neće nikada biti. A ono što je bila vjera tada za vrijeme Allahovog poslanika alejhi selam i ashaba, bit će vjera do sudnjega dana. Zato, dakle, izgovaranje nijeta jezikom je greška. Niko nije, niti Ebu Hanife, niti Malik, niti Šafije, niti Ahmed nisu izgovarali nijet jezikom. Dakle, nijet se donosi u srcu. I taj nijet, kad krenemo od kuće do džamije, mi smo, dakle, već ga donijeli. Kada idemo na podne namaz, idemo na ikindiju, idemo na akšam, na jaciju, abdestimo se kod kuće, idemo do džamije, već je nijet donešen. Kao što je bio upitan Imam Ahmed, je li potrebno da čovjek ponovo donosi nijet pred sami nastup namaza? Kaže, ti si nanijetio već kad si krenuo od kuće. Ti si nanijetio koji namaz klanjaš i šta klanjaš kada si već krenuo od kuće. Zatim, čini mi se da smo spominjali te greške kod tekbira, kod izgovaranja tekbira, brojne greške, i podučite se, braćo. Izgovoriti tekbir je lahko. Dvije riječi, Allahu ekber. Allahu ekber. Mnogi izgovaraju egber. Egber. Slušajte po strani. Ljude, mnogi izgovaraju egber. Egber ima pogubno značenje. Ekber je najveći. Allahu ekber, kada kažemo Allah je najveći. A egber je, vraćao, najprašnjiviji, najprljaviji. Pa ljudi stupaju u namaz na takav način. Egber izgovaraju. Jer gubar je prašina. Gubar je prašina. Egber najprašnjiviji. Pa izgovaraju također neki Allahu ekber. Allahu ekber. Kada se oduži prvi elif, dakle, tada ima značenje pitanja. Tada ima značenje pitanja. Čovjek se pita, je li Allah najveći? Kada kažeš kratko Allahu ekber, Allah je najveći. Ali kada kažeš Allahu ekber, onda se čovjek pita, je li Allah najveći. I druge greške koje smo spominjali vezano, je li, za tekbir. Nakon toga, je li, rekli smo nepomjeranje jezika prilikom učenja u namazu. Ima ljudi koji ponesu početni tekbir Allahu ekber, svo vrijeme šute. Svo vrijeme šute. Ništa ne uči. Pa jedni kažu, imamovo učenje i naše učenje. Imam uči, mi šutimo. Imamovo učenje i naše i vaše učenje. Tako je došlo u hadisu, međutim taj hadis je slab. I hanefijski učenjaci hadisa kažu da je taj hadis slab. U slabom hadisu se ne može raditi. Da bi nešto bilo dokaz, mora da bude jasno i vjerodostojno. Ovo jeste jasno, ali nije vjerodostojno. Hadis je slab. A po pitanju ajeta i sure, jeli, Al-Araf, fejda kurijel Kur'an, festemiju lehu wa ansitu, la'allakum turhamun. A kada se Kur'an uči, vi šutite. Kada se Kur'an uči, dobro, ako imam, klanjamo za imamom podne i kindiju, ne čujemo njegovo učenje, onda ne možemo šutiti, onda trebamo da učimo. Tako, dakle, kada klanjamo na tim namazima na kojima se uči prigušeno ili u sebi, ne uči se uglavnom na glas, mi bismo trebali proučiti početnu dovu, proučiti fatihu, proučiti suru i dalje. Jel? Zato, dakle, nije ispravno da čovjek šuti. Ima ih koji kažu da uče svojim srcem, da uče u sebi, i pogrešno razumijevaju ovo, uče u sebi. Učiti u sebi znači pomjerati jezik.
toliko da čuješ sebe ili da pomjeraš jezik samo. Kao što je poznato, spomenuli smo džumhur, većina islamskih učenjaka kažu, što znači učiti u sebi, znači da pomjeraš jezik prilikom učenja i da čuješ sam sebe. Dok pojedini, ima maliki drugi, kažu, nema smetnje, dovoljno je samo da se pomjera jezik. To je učenje u sebi, a nije učenje u sebi u srcu. Jer je prejasno došlo, ako se sjećate, kod imama Buharije hadis čovjeka koji je griješio u namazu. Pa ga poslanik alihi sallam nekoliko puta vraćao. Klanja nisi klanjao. Kaže Allahu poslanče, ja više ne znam kako klanja. Pa mu je rekao, kada hoćeš da namaz klanjaš, kada hoćeš da klanjaš svoj namaz, ustani lijepo se abdesti, okreni se prema kibli, donesi početni tekbir i uči od Kur'ana što ti je lahko. Uči od Kur'ana što ti je lahko. Jasno, dakle, zna se šta je, jeli, učenje. Zatim, na drugoj strani, jeli, greška, dizanje glasa prilikom učenja. Dakle, kada klanjamo podne i kindiju, ili dakle, klanjamo akšam, jaciju, pa oni rekati na kojima se uči u sebi. Jeli, pridušenim glasom ima ljudi koji dižu svoj glas. Kada klanjaš do njega, ne možeš učiti. Odu na ruku, odu na seždu, svana rabijela odim, ne možeš od njega učiti. A, došlo je u hadisu, prejasno, rekao je Allahov poslanik alihi salavcom, o ljudi, kada neko od vas klanja, on doziva svoga gospodara. Zato nemojte izdizati svoj glas prilikom učenja Kur'ana i uznemiravati one koji su oko vas, uz vas. Zatim, spajanje ajeta jednog za drugim je greška. Suprotno sunnetu poslanika alihi salatu sam učiti alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin iz suga. Zatim nakon fatihe učiti suru neku, to je greška. Suprotno sunnetu poslanika alihi salatu wasalam. Kaže mu Selama, supruga Allahov poslanika alihi salatu wasalam, Allahov poslanika da bi učio bi alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin, stajao bi na kraju svakog ajeta, ne bi spajao ajeta. Zato je to suprotno sunnetu. I kaže šehhul islam ibn Taymije rahimahullahu ta'ala u svojim odgovorima da ne bi trebalo spajati ajete, makar se u sljedećem ajetu nadopunjavalo značenje prethodnog ajeta, ako me možete shvatiti. Makar sljedeći ajet pojašnjavao prethodni, treba stati na kraju svakog ajeta. Ja. Zatim, sljedeća greška, jer je suprotno sunnetu poslanika alihi salatu wasalam. Greška je ne dizati ruke 4 puta u namazu. To je greška. To je suprotno sunnetu poslanika alihi salatu wasalam. Od sunneta, onoga na čemu je bio poslanik alihi salatu wasalam i na čemu je preselio. I svi njegovi ashabi jeste da se ruke dižu prilikom početnog tekvira, prije odlaska na ruku, kada se prouči sve, zatim kada treba otići na ruku, da se podignu ruke u visinu ramena ili spram svojih ušiju, kada se vraća sa rukua i kada se ustaje, ako postoji treći rekat, kada se ustaje na treći rekat sa prvog sjedenja. Kaže Imam Buhari, poznato je da Imam Buhari napisao kao odgovor onima koji su zatezali i koji su govorili da ima nešto i drugo od sunneta, da je od sunneta i nedizanje ruku, što nije ispravno, to nije od sunneta. Napisao djelo Raf'ul Jedin, podizanje ruku u namazu. I spomenuo govore od naših prethodnika koji tvrde da niko od ashaba nije ostavljao dizanje ruku. Nema ni jednog ashaba, a da nije dizao ruke 4 puta u namazu. Na 4 mjesta u namazu. Nema ni jednog. Zato je to greška. Poslanik alejhi selam nije ostavljao, niti je bilo ko od ashaba ostavljao. 50 ashaba prenosi ovaj hadis o dizanju ruku. 50 ashaba, to je sunnet. Hoće li neko raditi ili neće, to je njegova volja, njegova stvar. Ljudi ostavljaju fardove, ljudi ostavljaju vađive, ali mora da se zna šta je ispravno, šta je neispravno. Nema hadisa vjerodostojnog, niti dobro, koji govori o nedizanju ruku, da je to od sunneta. Svi oni dodaci u kojima stoje, spominju se pojedini hadisi u knjigama, namaz, hanefijskom mesebu i slično, spominju se hadisi, ali svi oni dodaci koji su poslije spominju su neispravni i na njih treba ukazati. Nije u redu da je Abdullah ibn Mas'uda, Bera ibn Adib i drugi došli i podučavali druge namazu Allahovog poslanika alihi salavcam, pa su podigli ruke pri početnom tekbiru velem jaud i nikada se više tome nisu vratili. Dizanje ruku, taj dodatak velem jaud nije ispravan. Nije ispravan, slab je taj dodatak. 50 ashaba, Ibn Hazm, iako je bio strog,
poznat vam je Ibn Hazm. Iako je bio strog, zbog njegove strogoće spalili su mu knjige, je li tako? Spalili su mu knjige. Nisu dozvoljavali drugima da čitaju njegove knjige, pa nisu mogli da suzbiju ljude, pa su spalili knjige. Kaže, nije problem, napisat ću ja sve njih odavdje. Pa je ponovno sve napisao knjige, svoje glave. Ibn Hazm. Ibn Hazm je za divno čudo bio, jeli, u ovoj meseli, u ovom pitanju nekako. Ha. Pa je rekao, ako se i uzme da postoji neki hadis koji govori o nedizanju ruku, onda ne može se porediti s ovim hadisom. 50 ashaba prenosi taj hadis. Dostigao visoke, visoke deređe stepene mutevatira. Zato je dakle greška da se ruke ne dižu. Imam Šafi rahimahullahu ta'ala kaže, nije dozvoljeno nikome ko čuje hadis Allahov poslanika alihi salatu samo dizanju ruku 4 puta u namazu da ostavi taj hadis. Kaže Imam Šafija. Nije dozvoljeno nikome ko čuje hadis Allahov poslanika alihi salatu wasalam o podizanju ruku kod početnog, kod nastupa, jeli, stupanja u namaz, kod rukua, dizanja sa rukua, da ostavi, dakle, slijedjenje poslanika alihi salatu wasalam. Zatim sljedeća greška, zatvaranje očiju u namazu, klanjanje zatvorenih očiju. Kao što pojedine sufije radi. Kako je bio iskrušeniji u namazu. Pa poslanik alihi salatu wasalam je bio najiskrušeniji u namazu. Da je to od namaza, da je to od ispravnog, on bi klanjao. A ništa se ne prenosi, kako kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala po tom pitanju, da bi Allahov poslanik alihi salatu wasalam zatvarao oči u namazu. Zatim, dizanje pogleda ka nebesima. Dizanje pogleda ka nebesima. Prilikom vraćanja sa rukua da čovjek podiže pogled u nebesa, nije ispravno, nije u redu. Jasno je to zabranio Allahov poslanik alejhi salatu sam rekavši, ili će ljudi prestati dizati svoje poglede ka nebesima ili će im se oduzeti vid. Neće im se vratiti vid, uzet će im se vid kada podignu poglede na nebesima. I ovo je jedini, dakle, hadis koji govori o usmjeravanju pogleda ili neusmjeravanju pogleda. Svi drugi hadisi koji govore gdje usmjeriti pogled, nisu vjerodostojni. Dakle, ovaj hadis, jedini hadis koji govori da je zabranjeno negdje usmjeriti pogled, to je ka nebesima u namazu. Svi drugi hadisi koji govore da treba ovdje ili ondje usmjeriti pogled su slabi. Hadis Aisha radijallahu ta'ala anha, s kojim mnogi dokazuju, iako neće da ga citiraju u potpunosti, kada je poslanik alejhi salatu sam klanjao unutar Kabe i bio boravio unutar Kabe, kaže Aisha, nije podizao pogled više od mjesta sežde. Pa kažu, u namazu kada si, trebaš usmjeriti svoj pogled u mjestu, na mjesto sežde. Dobro, šta je dokaz? Kaže, dokaz Aisha. Ako se uzme da je hadis vjerodostojan, Allah nabija zna, hadis nije vjerodostojan, trebaju da nam iz svoje pravednosti citiraju hadis u cijelosti. Kaže se, kaže Aisha, i nakon namaza, nakon što bi predao selam i boravio u unutar Kabe, unutrašnjosti Kabe, poslanika alejhi salatu ne bi dizao pogled više od mjesta sežde. Ispoštovanja prema Kabi. To je bilo ispoštovanja prema Kabi. A nije zabilježeno negdje drugo kada je klanjao da nije dizao pogled. Niti da njegovi ashabi nisu dizali pogled, da su spuštali. Ja sam ovdje, činim se, navodio brojne primjere. Ko nam je prenio namaz Allahovog poslanika alejhi salatu, predvodio je muslimane. Bio je to namaz u džematu, bio je to fard namaz kada je klanio na minberu. Znate, kod Buharije ima opis poslanika, njegovog namaza, poslanika alejhi salatu na minberu. Klanio je na minberu, zanijetio, donio početni tekbir, učio, otišao na ruku, vratio se sa ruku, a kada je trebao da ide na seždu, vratio se unazad. Kahkara, vratio se unazad. Učinio jednu seždu, drugu seždu, ispravio se na kijam, napravio nekoliko koraka, ponovo na minber i učio i otišao na ruku i postupio kako je postupio na prvom rekat. Predvodio je fard namaz. Ko je prenio? Oni koji su klanjali za njim. Kako su vidjeli? Jesu obrli pogled prema seždi, gledali u njega. Ko nam je prenio namaz kada je klanjao opet fard namaz, predvodio muslimane i držao svoju unuku u mamu, Allahov poslanik alihi salusam. Pa kada je trebao da ide na ruku ili na seždu, spuštao bi je. Kada bi se dizao na kijam sa ruku ili sa sežde, ponovo bi je uzimao u naručje ashabi koji su klanjali za njega. Ko je prenio između ostalog i hadise o širini brade Allahovog poslanika alihi salatu wasalam i o učenju na dnevnim namazima, ashabi koji su gledali za njega kako se pomjera iza njega, jel,
koji su klanjali za njega i gledali kako se pomjera njegova brada i tako su znali da se uči i na dnevnim namazima. I brojni drugi hadisi u kojima jasno se može zaključiti da nije obaveza usmjeriti ovdje ili onda, zato kažu učenjaci hadisa, danas i ranije govorili su u svakom vremenu da čovjek spusti svoj pogled na ono mjesto na kojem će se osjećati najiskrušenije u namazu. Pa nekome to mjesto sežde, nekome možda bliže, nekome dalje, nekome da gleda ispred sebe, jeli i slično. Uglavnom tamo gdje će čovjek biti najiskrušeniji. Zatim, pogrešna mjesta izgovaranja tekvira i drugih dova i zikrova. Ima nas koji, kada proučimo sve što je potrebno na kijamu, odemo na ruku i kažemo Allahu Ekber. Ili neki kažu na kijamu Allahu Ekber, pa se preselio. Na kijamu ima što se uči. I na ruku ima što se uči. A tekbiri se izgovaraju između. Tekbiri se izgovaraju između. Na kijamu se zna se što se uči, na ruku subhana rabbiyal ladim ili neka druga dova. Zato dakle tekbir se ne može izgovoriti na ruku. Ili na seždi, odu na seždu pa kažu Allahu Ekber. U potpunosti odu na seždu, padnu skroz svojim čelom na seždu i kažu Allahu Ekber. Na seždi ima zikr koji se uči. Tekbir se izgovara između ruknova. Zato neki učenjaci kažu da je vađu. Spravni da je sunnet za Allahu dozvu. Izgovara se između ruknova. Ili nema smetnje da čovjek počne izgovarati između, ne znam, kijama i rukua pa da završi na ruku. Nema smetnje, ali mora da počne prije. Ne kada stigne na ruku. Ili kada stigne, jeli, na seždu. Zatim, ima mnogo toga. Preticanje imama, rađenje dakle određenih pokreta ili izgovaranje određenih riječi prije imama ili zajedno sa imamom ili da se mnogo kasni za imamom. Ima ih, mi smo svjedoci, klanjamo u džamijama i vidimo da mnogi ljudi idu prije imama. Ima ih koji idu zajedno sa imamom. A brojni su hadisi kao upozorenje došli po tom pitanju. Pa kaže Enes ibn Malik radijallahu ta'ala, jednog dana Allahov poslanik alihi salatu wasalam okrenuo se, predvodio nas je u namazu, pa kada je završio namaz okrenuo se prema nama i rekao: o ljudi, ja sam vaš imam, pa me zato ne pretičite na ruku, niti na seždi, niti na kijamu, niti prilikom predaje selama. Ja sam vaš imam. Imam je postavljen da se slijedi. Nemojte me preticati na ruku prije, dakle, mene, da idete na ruku, na seždi, ustajanje na kijam, jeli, i prilikom predaje selama. Ebu Hurajra radijallahu ta'ala prenosi da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam: zar se ne boji onaj koji podigne svoju glavu prije imama, da mu Allah njegovu glavu ne pretvori u magarećiju glavu. Buhara je muslim bilježen. Buhara je muslim. Prethodni hadis je također vjerodostojan. Zar se ne boji onaj koji podigne svoju glavu prije imamove glave, da mu Allah glavu ne pretvori u magarećiju. Kod, jeli, Taberanija i Bezara stoji dodatak: onaj koji se spušta i diže prije imama, njegova kika je u ruci šeitana. Šeitan motara njome. Spušta ga i diže prije imama. El Bera ibn Adib radijallahu ta'ala kaže: kada bi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao sami Allahu limen hamide, niko od nas ne bi se pregibao sve dok u potpunosti ne bi otišao na seždu. Sve dok se u potpunosti ne bi spustio na seždu, niko od nas ne bi kretao. Dakle, svi ovi hadisi jasno govore da se imam slijedi. Kada imam nešto uradi, onda idemo za njim. Ne dakle prije njega, niti zajedno s njim. Većina učenjaka, islamskih učenjaka je stava: ukoliko bi čovjek zanijetio prije imama, odnosno donio početni tekbir prije imama i predao selam prije imama, da mu je namaz pokvaren. Iako su im neki prigovorili, imam Šaukani i drugi, prigovorili su većini islamskih učenjaka, nema dokaza za to. Ali većina ih kaže da ukoliko bi čovjek donio početni tekbir prije imama i predao selam prije imama, da bi mu namaz bio pokvaren, dok druge radnje u toku namaza strogo su zabranjene, ali ne kvare namaz. Dakle, slično je pitanje i zajedno obavljanje sa imamom ili kašnjenje za imamom. Aisha radijallahu ta'ala anha prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu sam rekao: doista je imam postavljen samo da se slijedi. Doista je imam postavljen samo da se slijedi, pa kada on ode na ruku, onda idite i vi. Kada se on podigne, onda se podignite i vi.
shodno ovome greška koju mnogi mi činimo. I sad, jel tako, kad smo klanjali. A ja probio uši govoreći o tome. Amin izgovara se kada imam kaže amin. Kada imam kaže amin, onda klanjači kažu amin. Jer nema ni jedne radnje, ni jednih riječi koje se zajedno izgovaraju sa imamom ili rade sa imamom. Na ruku idemo kada imam ode na ruku ili kada prvo on krene na ruku. Na seždu idemo kada on se u potpunosti spusti na seždu ili teško u našim džamijama, jel tako, ako budemo čekali da se on spusti na seždu skroz, ostali smo mi bez sežde. U najmanju ruku da ide na seždu, da krene na seždu, pa onda da mi idemo za njim. Ali nema ništa istovremeno, isto tako i riječi amin. Kada imam kaže ili da ga pustimo da on prvo počne sa izgovorom amin. I čini mi se da smo spominjali greške i kod izgovora amin, ili tako. Da se izgovara amin, ili prvo dvije dužine, zatim šest dužina. Da nema teštida, amin. Molim. Ako oni ne govore, govorimo mi. Ako oni ne govore, govorimo mi. Dakle, čeka se dok oni kažu. Koliko klanjamo u džematu gdje se izgovara amin glasnije, a trebalo bi dakle da se ima, da se amin izgovara. I to je stav hanefijskog mezheba. Da se amin izgovara glasno. Jedino ima Malik rahimahullahu ta'ala je bio stava da se izgovara prigušenim glasom, jer je rekao da je amin dova, ima značenje dove, a dova se uči prigušenim glasom, pa se i amin izgovara. Međutim, na drugoj strani hadisi jasno govore da se amin izgovara glasnije. Za nije došlo u hadisu kod imama Ahmeda i drugih, ni na čemu vam židovi više ne zavide osim na selamu, izgovaranju amin. Što će nam zaviditi ako nikad od nas nisu čuli amin? Ako mi ne izgovaramo svojim namazima amin. Dakle, izgovara se amin. I rečeno je kada imam kaže amin, onda reste vi. Ovaj hadis jasno govori da imam treba da kaže amin. Jeli? Zato dakle, i ovo je jedna od čestih grešaka kod nas. Dakle, u najmanju ruku treba, ako klanjamo u džematu, imam izgovara amin, da ga pustimo da počne izgovarati amin, a zatim da mi kažemo. Na ispravljanje leđa na kijamu i na sjedenju između dvije sežde. Imam brojnih koji kada se vraćaju sa rukua ne isprave se u potpunosti, već dođu u neki međupoložaj pa idu odmah na seždu. Ima ih koji ustaju, kada ustaju sa jedne sežde i dakle trebaju da sjednu pa da idu na drugu seždu, ne isprave u potpunosti leđa. Već opet u neki međupoložaj čekaju jedva jel da se izgovori, samo da se izgovori tekbir, da se ide na drugu seždu. Dakle, to je greška. Poslanik alejhi salatu sam se uspravljao sve dok se sve jedna kost, sve jedan pršljen, sve jedan zglob ne bi vratio na svoje mjesto u stojećem položaju. Ili dakle u sjedećem položaju. Kako je došlo u hadisu kod imama Ahmeda i Taberanije, da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu, hadis je vjerodostojan, Allah ne gleda u namaz čovjeka koji ne ispravlja svoja leđa između rukua, između seždi. Allah ne gleda u namaz čovjeka koji ne ispravlja svoja leđa nakon rukua i između seždi. Pa onome koji je griješio također u namazu, kada ga je Allahov poslanik alejhi salatu podučavao kako da obavi namaz, rekao je: kada se podigneš, ispravi svoja leđa, podigni svoju glavu sve dok se svaka kost ne vrati na svoje mjesto. Zatim na kraju, nakon što je pojasnio namaz u potpunosti kako da obavlja, rekao je: doista nikome neće biti potpun namaz dok ga ne obavi na ovakav način. Pa dakle, jedan od detalja jeste kada se čovjek ispravlja sa rukua, da se ispravi u potpunosti, da se svaka kost ili svaki pršljen zglob vrati na njegovo mjesto. Također, nezatezanje leđa na ruku, na ispravljanje dakle, leđa na ruku i na seždi. Mnogi od nas, dakle, ne odu na ruku u potpunosti negdje, ili se spuste više, a naročito na seždi. Kada spuštamo glavu bliže svojih koljena, maltene stomak nam padne na koljena, na stegna, onda moramo da budemo na seždi ovako. Ili tako? Većina nas je na seždi ovako. Međutim, ako se izdužiš sa svojom seždom i ako staviš ruke kako treba, ako se izdužiš, onda će ti leđa na seždi da budu i ovako. Dakle, to je od sunneta. Spuštanje više ili dakle ne spuštanje koliko je potrebno je greška.
Bilježi Ebu Davud da je Allahov poslanik alihi salatu sam rekao, nije ispravan namaz čovjeka koji ne ispravi svoja leđa na ruku i na srcu. Ovako je baš došlo. Čovjeku neće biti primljen namaz. Nije ispravan namaz čovjeku koji ne ispravi svoja leđa na ruku i na seždi. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam bi poravnavao svoja leđa kako bilježi Imam Bejheqi i kako bilježe mnogi, kada bi otišao na ruku, mogla bi se na njegova leđa prosuti voda. Ona se ne bi prosula dalje sa leđa. Ostala bi, zadržala bi se na njegovim leđima. Toliko bi dakle poravnavao alejhi salatu vesselam svoja leđa na ruku. Od grešaka, dakle, ima još, a? Vezanje ruku, gdje se ruke vežu. Znali smo za ovo se krviti, je li tako? Hvatat za vratove. Nema ni jednog vjerodostojnog hadisa koji nas ograničava, naređuje ili u najmanju ruku preporučuje da ovdje ili onda vežemo ruke. Na prsa ili slično. Svi hadisi koji govore o vezanju ruku na prsima, bilo za muškarca ili za ženu. Namaz muškarca i žene isti. Dakle, nema vjerodostojnog hadisa. Svi hadisi su slabi. I čovjeku je ostavljeno od sunneta je da se veže desna po lijevoj, ali gdje? Gdje god ti hoćeš. Dakle, svi hadisi, postoji nekoliko hadisa. Kod Ibn Huzejme, sporan čovjek, dakle, peti u lancu prenosilaca, Muamel ibn Ismail. Kod Ebu Davuda, prenosi Taus ibn Kejsan. Taus ibn Kejsan je iz generacije Tabina. Kaže da je vidio Allahov poslanika, alejhi selam, kako je stavio desnu po lijevoj na prsima. Da ga je vidio, ne bio Tabin, bio ashab. Bio bi ashab. Dakle, postoji prekid u lancu prenosilaca. Kod imama Ahmeda postoji također sporan čovjek, Kavisa ibn Hanb, četvrti u lancu prenosilaca, slično. Dakle, svi hadisi koji govore. Tako da učenjaci hadisa kažu, svi hadisi koji govore o mjestu gdje vezati ruke, ispod pupka, na pupku, iznad pupka, na prsima, su slabi. Čak, poznato je to nama da mi znamo, jel za zor, da znamo se oko toga raspravljati, kažu učenjaci, ako hoćete, dokazat ćemo vam da su hadisi koji govore o vezanju ruku ispod pupka manje slabosti od vezanja ruku na prsima. Svi su slabi. I ne može se dokumentovati, argumentirati nijednim od tih hadisa. I čovjek reći vezi ovdje ili ovdje. Ali manje slabosti su oni koji govore o vezanju ruku ispod pupka. I također od greške je, a to činimo mnogi, i zato nema jasan i vjerodostojan hadis. Ima vjerodostojan, ali nije jasan. Spajanje članaka stopala, sastavljanje stopala na seždi. Kada odemo na seždu, nema dakle jasnog hadisa koji preporučuje da se stopala sastave na seždi. Na kijamu kada stojiš, kako su ti stopala, u kojem su položaju? Rastavljena, sastavljena? Rastavljena. Na ruku kad odeš, rastavljena. Odakle dokaz za seždu? Da treba na seždi. Reci. Jel se tako prenosi? A čim je uhvatila? Jel to se zove u našem bosanskom jeziku ruka? E nije, hadisu ne stoji šaka. Hadisu ne stoji šaka. U arapskom jeziku kao i kod nas ima termin za šaku. Kef. A ruka je kao i kod nas. Sve ovo. U hadisu stoji da ga je dodirila svojom rukom. Da je svojom rukom dodirila njegova stopala. Kod Ibn Huzejme stoji dodatak rasan akibehi, da ga je našla sastavljenih stopala. Međutim, taj dodatak je slab. Ubačen. Taj dodatak je ubačen. Tako da je osnova, na kijamu stojiš rastavljenih stopala, na ruku stojiš rastavljenih stopala i na seždi su stopala rastavljena. Nema dokaza koji na to obavezuje. Ovaj hadis, dakle, kod imama Muslima, oni koji ga citiraju i dokumentuju, njime argumentiraju, trebali bi da budu pravedni. Da pojasne da nije šakom dotakla, već je dijelom ruke dotakla njegova stopa. Tako, dakle, trebalo bi, dakle, okrenuti se prema kibli. Jeste. Što je god moguće rješiti. Dakle, to je od sunneta da se okreni prema kibli. A ako bi se čovjek okrenuo ili glavom ili nečim, ne bi uticalo na ispravnost namaza, izuzev ako bi se okrenuo prsima od kibla.